10. Inače, kao i meč za treće mesto i finale je pratilo preko 1000 gledalaca, puna hala i brazilska atmosfera. Finalni susret prvog novogodišnjeg turnira u malom fudbalu u organizaciji Turističko-sportskog centra Vožd iz Velike Plane protekao je u znaku tima iz Smederevske Palanke Foto Bore, koji je u velikom stilu posle vojstva Morave od 3:1 postigao 4 gola za redom i zasluženo osvojio pobednički pehar. Kao što smo rekli, tribine hale bile su ispunjene do posljednjeg mesta, oko 1000 gledalaca malog fudbala, korektnim navijanjem pozdravilo je sve prave poteze i majstorije igrača obe ekipe koje su igrali u finalu. Inače, u finalnom susretu Morava je igrala u sastavu Milović, Đulić, Avramović, Dejan Đokić, Glišić, Mitrović, Trajilović, Mikić, Radisavljević, Bojan Đokić i Marinković. Uglavnom, to su igrači iz Morave iz Velike Plane, koje je član Srpske lige Zapad, a tu su pojačanja iz Mladost Goše, za koju nastupa Bojan Đokić, i Trajilović, koji nastupa za Budućnost iz Valjeva. Foto Bora iz Smederevske Palanke, Živanović, Jovan Damjanović, igrač treće lige u Japanu, Psutka, Božidar Milinčić, član Selevca, također člana Srpske lige Zapad, Ignjatović, Đurić Spasojević, Rajković, član Mladost Goše, Đurđević, koji nastupa za Zvezdaru, Stojiljković i Zdenko Muf, nekada bivši igrač Radničkog Stanovog Beograda, sada član drugoligaša Španije Badajoz. Sudije utakmice bili su Bojan Docić i Miša Radulović iz Velike Plane. Domaći sastav Morave uspeo je da dođe vođstvo već u prvom minutu. Posle dobre kombinacije Đokića i Mikića, Mikić je dobio vođstvo ekipu Morave, koja je povela rezultatom 1:0. Desetak minuta kasnije, slobodan udarac dobro izveo Spasojević, na pravom mestu je bio Jovan Damjanović i u 12. minutu Foto Bora izjednačio rezultat na 1:1. U 23. minutu preko Bojana Đokića Morava ponovo dolazi do vođstva. U ovom trenutku rezultat je glasio 2:1. Početkom drugog dela, posle dobre kombinacije Mitrovića i dodavanja ka Dejanu Đokiću, ekipa Morave je došla u vođstvo od 3:1. Na 3:2 iz slobodnog udarca smanjio je Zdenko Muf u 35. minutu. Izvanredni Zdenko Muf kroz noge golmanu Miloviću, golmanu Morave. Potom sledi show Rajkovića u 36. minutu 3:3, u 38. minutu 4:3, dobra kombinacija sa Milinčićem, i konačno u 43. minutu briljantna kombinacija ponovo Zdenko Muf, Spasojević, Zdenko Muf i Rajković i zaslužena pobjeda ekipe Foto Bore od 5:3. Ekipa Foto Bore osvojila prvo mesto na turniru u Velikoj Plani. Posle finalnog meča razgovarali smo sa najboljim pojedincem ekipe Foto Bore, Zdenkom Mufom. Znali smo da će biti jedna teška utakmica zato što protivnik faktički igra na domaćem terenu, međutim imali smo i mi svoj deo publike i mislim da smo zasluženo pobedili, da smo u većem delu igre bili bolji. Nismo gubili strpljenje kad smo gubili 3:1 i pokazalo se da upornost i istrajnost se isplati na kraju. Vi uspešno igrate u drugoligašu Španije, Badajozu, da li nameravate tamo da i nastavite karijeru? Pa dobro, ne baš tako uspešno, nisam baš standardan prvotimac, ali dobro, ekipa ide dobro, trenutno smo 6. Imamo ambicije da uđemo u prvu ligu, međutim, dobili smo jednu malu pauzu, nije završen ni prvi deo prvenstva, ima još dosta da se igra, ima još dosta utakmica i treba se boriti do kraja. Na kraju ove manifestacije, koja traje od 16. decembra, usledilo je proglašenje najboljih. Prvo mesto osvojila ekipa Foto Bore iz Smederevske Palanke, novčanu nagradu od 4000 dinara, druga bila ekipa Morave iz Velike Plane, novčana nagrada od 2000, i treća nagrada 1000 dinara pripala je sastavu Mladom Borcu iz Velikog Orašja. Novčane nagrade i pobednički pehar sastavu Foto Bore dodelio je predsjednik Skupštine opštine Velika Plana Joca Arsić. Potom su proglašeni najbolji pojedinci koji su također nagrađeni vrednom sportskom opremom. Nagrade uručio direktor Turističkog sportskog centra Vožd Nenad Perić. Najbolji igrač je Marijan Milovanović, koji je nastupao za Mladi Borac, inače član Sartida 1913 iz Smedereva. Najbolji strelac sa 12 golova je također član Malog Borca Goran Mihajlović, koji nastupa za Mladi Radnik iz Požarevca. Najbolji golman je Miodrag Ilić, član Tehnike. Najbolji navijači ekipe BIP-a.
Na kraju pravi potez ljudi iz organizacionog odbora na čelu sa Milanom Radonjićem. Nagrađeni su i navijači za objektivno bodrenje sa 100 kesica bombona. Na kraju pomenimo i sponzore, Turističko-sportski centar Vožd, potom PP Meso Promet iz Velike Plane i na kraju slobodno možemo reći da je, s obzirom da je prvi novogodišnji turnir u Velikoj Plani u potpunosti uspeo i opravdao očekivanja. Sljedeće godine možemo očekivati još veći broj ekipa, bolju organizaciju jer je iskustvo sa prvog turnira dragoceno.